Jedan od najuspješnijih plivača na devetom zdanju Borac Grand Challenge, Adi Mešetović, naravno član plivačkog kluba Borac iz Banja Luka. Adi, evo dva dana mitinga, dva dana dosta si plivao. Ono što je svakako lijepo jeste da je tvoj klub vratio se i ovim mitingom. Kako, evo, tvoje impresije ovim takmičenjem? Po suštini, kao što je trener Željko govorio već, išli smo da ga održimo po bilo koju cijenu. Bilo je malo problem sa kalendarom i to sve, ali mislim da je odlična stvar što je održan miting. Naravno, veći broj se očekuje na godinu kad će biti u junu miting, odnosno krajem juna. Mislim da je super, pokazali su relativno mladi momci, mlada ekipa, da mogu da organizuju miting, što nije ni malo jednostavno. Znači, ovo sve što ste vidite, znači cijeli bazen, sve dekoracije, sve, oni su to radili do 11-12 na večer, dan pre takmičenja, sve sami, njih par nekoliko samo. Pomogao si ti malo da pomogneš? Pa ja ipak plivam. rekao si kalendar i ja ipak plivam. Kalendar je i tebi jedan onako od najvećih protivnika, pored ove štoperice. Kakva si vremena u kojim disciplinama postizao u ova dva dana? Jesi li zadovoljan? Šta te čeka? U suštini bolje od očekivanog. Ovo je nama bio samo trening, takmičenje, spremamo se, ide sezona mali bazena. Spremamo se za Evropsko prvenstvo u decembru, za koje već imam A normu i plivač sam sa najviše bodova. Tako da nam je to naravno Evropsko prvenstvo prioritet sezone. Idemo za dvije sedmice u Zrenjanin na Grand Prix Srbije, velika nagrada Srbije, jedno od najjačih regionalnih takmičenja koje traje 4 dana. To će nam biti jedan od glavnih takmičenja, glavni cilj ove sezone. 2020. je godina o kojoj mnogi sportisti sanjaju, imaju velike ciljeve, velike želje. Sad to možda izgleda daleko, a koliko je u stvari daleko, Adi, od Tokija? U suštini, B norma nam je tu. B norma neće biti problem da se pliva čim se odmorimo. Ona je nešto brže od ovog rezultata koje sam plivao pre par minuta. Problem je što moramo da idemo ka toj A normi. Vidjet ćemo, ja idem korak po korak. Znači, fokusirani smo na Evropsko prvenstvo, na mali bazen. Bio sam na svim dosadašnjim prvenstvima, jedino su mi ostale olimpijske igre. Ali za početak se zadovoljiti nekim državnim rekordima za jedno dve nedelje. Pa ćemo vidimo, znači za te dvije sedmice taj Srbija Grand Prix prije Tokija ipak, o tome razmišljamo. Ajde malo nam pojasni, koliko si daleko ti od A norme? U suštini A norma je oko 22-17 ili 19, nije bitno. Mi smo sad tu na 23-0, iz punog treninga, ja očekujem da bez problema do kraja ove godine smo već na 22-6. To je neki plan i moj trenera Željka, mislim da je to jako ostvarivo. A norma je daleko, jer A norma je ekvivalent polufinala prošlih olimpijskih igara. Polufinale je nešto što je do sad u plivanju i većini sportova BiH se nije desilo. Tako da jednostavno treba sanjati, ali ne treba postaviti previsoke ciljeve da ne bi razočarenje bilo veliko, ali nije izvan dosega. Reci mi, koliko je teško skinuti sekundu? Pa u suštini i teško je i nije. Kod mene je recimo problem nikad nije bio fizički, nego isključivo tehničke prirode. Već smo sad uvidjeli na ovoj prošloj utrci velikih nekih par grešaka koje nose sigurno primjera radi 30, 40, 100 do pola sekunde. Tako da za one, što je vrijeme bolje, a savršenije se pliva, teže je skinuti. Nama je, kad smo došli u moj prvi trening sa trenerom Željkom, je bio upravo taj, imamo puno grešaka, ali super je što imamo puno grešaka. To su bile njegove riječi i to je super, jer da je sve bilo kako treba, da su ta vremena, bio bi problem. Da, ne bi bilo načina da se nešto unaprijedi. Željo je dva puta plivao na olimpijskim igrama, ja svojim drugarima često kažem, za ime Boga ljudi, najbliže olimpijskoj igrama što sam ja bio jeste kad su se u Sarajevu održavale 84. godine. Da. On je dva puta nastupao tamo. Sigurno je to san koji svakog sportistu gura da svaki dan sve više i više. Apsolutno. Apsolutno jeste. Opet kažem, meni je to je prvenstvo koje mi je ostalo. Poslije finala svjetskog kupa, finala veteranskih igara prošle godine, meni su od tih prvenstva da učestvujem ostale samo olimpijski. Neki ciljevi su polufinale evropskih prvenstava. Uglavnom se baziramo sad na mali bazen. 2020. će cijela da bude fokus, veliki bazen, pa ću da vidimo. Tokio je tu, imamo Evropsko prvenstvo u maju sljedeće godine, kad je jedan od posljednjih rokova da se ispliva norma. Vidjet ćemo. Želim ti mnogo sreći, evo prije nego što te pusti da ideš da se istušiš, da središ. Reci mi, evo, na bazenu vidjeli smo, dominirao si u vodi, a kako je bilo van bazena, druženje, drugari iz drugih gradova, drugih država? Sasvim okej. Znači, sasvim okej. Takmičenje je stvarno bez jednog incidenta, nekih usporavanja, sve je stvarno teklo kako treba. I ovo je rijetkost da
da recimo elektronika radi, imali smo XY slučajeva, kad se moj rezultat nije priznao jer elektronika nije radila. To se dešava jako često. Vjerovatno u svijetu je običajno što ovo ide ovako rasporedom koji smo i planirali, ali vjerujte mi da nije. Tako da što se svega tiče takmičenja je prošlo super. Malo nam je žao samo što se nisu ostali klubovi zbog svojih nacionalnih obaveza mogli odzvati. Naprimjer, Beograd, oni imaju zimsku ligu Beograda, to im je jako bitno. Jednostavno, nijedan plivač iz Beograda nije mogao da prisustvuje, imamo tamo puno prijatelja i to bi sigurno bilo još stotinjak takmičara. Jedno čekam 10. izdanje i naravno prije toga čekam da čujem dobre vijesti iz bazena od Adija Mešetovića. Biće, hvala vam. Hvala ti što se odvojio vrijeme i vidimo se naravno.